Međunarodni dan volonterizma globalno se obilježava 5. decembra. Volonteri širom svijeta svojim dobrovoljnim radom pomažu napretku zajednice i društva. Udruženje Društvo za psihosocijalnu pomoć i razvijanje dobrovoljnog rada Osmijeh postoji već 23 godine. Organizuju niz aktivnosti i posjeta kako bi pomogli osobama kojima je pažnja i pomoć neophodna. Naša organizacija 5. decembar, Međunarodni dan volontera, smatra početkom nove godine za volontere. To je dan kada čestitamo volonterima i kada ih na neki način pridobijemo da nastave ponovo raditi, znate, da za dobro zajednice, za dobro njihovih naših korisnika. Osnovni posao volontera u Osmijehu je su u stvari kao prvo posjete djece i omladine sa invaliditetom i počinju zvanično 5. decembra. Već u decembru i januaru napravimo 350 do 400 posjeta djece na području opštine Gračanice do Boistog, znači posjetimo sve osobe sa invaliditetom, prije svega djecu pa onda dosta i starije. Paralelno sa radom Udruženja Osmijeh dobrovoljnim radom bavi se i Centar za pomoć starijim osobama. Iz godine u godinu broj volontera se povećava, sve sa ciljem da bi se starije osobe kojima se brinu osjećale ljepše, ugodnije, znajući da nisu zaboravljene. Od 5. decembra to baš nam počinje, ono zimski dio, kada treba lakše ono prevaziti sve ljeti nego zimi, i onda gledamo da li su u hladnoj prostoriji, da li im možemo pomoći, da li su bolesni, da li im treba psihološka neka pomoć, da s njima porazgovaramo, da jednostavno da se bolje osjećaju, ljepše, da vide da nisu zaboravljeni. Veće socijalno uključivanje mladih u društvo, bolju konkurentnost za tržištu rada te učinkovitije odgovaranje na potrebe u društvu samo su neke od prednosti koje društvo ima volontiranje mladih i starijih ljudi. Obilježavanje Svjetskog dana volonterizma podsjetnik je da ljudi još svojim volontiranjem žele pomoći drugima, ali da svojim dobrovoljnim radom žele doprinijeti razvoju društvene zajednice.